Dobar dan, dobrodošli na presicu Možemo vezane za europske izbore. Naime, današnju presicu htjeli smo posvetiti temi zelene tranzicije. Mislili smo da je to možda tema o kojoj neće biti potrebno toliko govoriti, jer se o njoj puno govorilo 2019. godine. Ali naprosto ono što vidimo od strane naših političkih oponenata, prvenstveno konzervativaca, pučana, ali desnih stranaka, da zelena tranzicija i dalje je tema koju moramo govoriti, jer stranke desnice pa i ove stranke pučana su počeli opet pomalo omalovažavati činjenicu da se svijet, planeta, Europa, Hrvatska, Zagreb, svako malo mjesto u gradu u Republici Hrvatskoj drastično mijenja zbog klimatskih promjena. Znači, prije 5 godina napokon smo došli do nekog konsenzusa da klimatske promjene jesu prijetnja. Sada je jedanput počela neka priča, to je ozbiljno, ali ne treba nam takav zamah, treba usporiti zelenu tranziciju. Mi smo tu potpuno na drugoj poziciji, mislimo da itekako je tek sada vrijeme da se zelena tranzicija napravi da bude odlučna, da uistinu krenemo sa puno većim ulaganjima u Europskom parlamentu i u sljedećem mandatu Europske komisije da dođe do prave zelene tranzicije i da se ne desi ona greška koju su sada učinili, a to je da ona nije socijalno osjetljiva. Dakle, ove prosvjede poljoprivrednika koje vidimo diljem Europske unije, pa čak i nekih poduzetnika, govori, a da ne govorimo o ljudima, govori nam o tome da se krenulo u tranziciju bez da se vodilo računa tko će tu tranziciju platiti, pa se pokušava vrlo podlo preko leđa poljoprivrednika naplaćivati tu zelenu tranziciju. Mi smo naravno protiv toga i inzistirat ćemo u sljedećem mandatu da krećemo sa velikim zamahom, sa velikim ulaganjima u zelenu reindustrijalizaciju, ali na način da će te subvencije biti dostupne i poljoprivrednicima i privatnom sektoru. I sljedeća stvar koju bi naglasio, jednako tako puno se priča o sekuritizaciji Europe, o granicama, a kao da smo zaboravili ponovno da su nam požare, poplave, druge elementarne nesreće odnijele itekako i napravile veliku materijalnu štetu u zadnjih, evo, samo 5 godina Europske unije. I u tom smislu naš je prijedlog na stolu da se ide u smjeru punog ojačanja civilne zaštite Europske unije. I već smo rekli, mi vidimo priliku da Hrvatska isto tako dobije napokon jednu europsku agenciju. To bi bio dio agencije koja se bavi civilnom zaštitom u Europskoj uniji s fokusom ovdje u Hrvatskoj na protupožarnu zaštitu. Dakle, naši aerodromi u blizini Splita, u Zadru imaju veliki potencijal da imamo regionalnu flotu zaštite od požara. Evo, toliko ću ja kratko za uvod, a daću još riječ kolegi Vedranu Horvatu i također našem članu sa liste za Europski parlament.